predsjednik Bošnjačkog nacionalnog veća Sulejman Ugljanin uputio je zahtev Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija da hitno i bez odlaganja u Sandžak pošalje međunarodne snage za sprečavanje konflikata i preduzme druge mere za zaštitu bošnjačkog naroda u ovom delu Srbije. Njegova izjava izazvala je brojne reakcije i pisanja medija. Potpredsjednik vlade Rasim Ljajić ocenio je da je Ugljanin zarobljen u 90-ima, dok je nosilac liste BDZ Sandžaka Momer Zukorlić istakao da Ugljanin zloupotrebljava BNV u predizborne svrhe. Odluka da se pozovu snage Ujedinjenih nacija doneta je u subotu uveče na vanrednoj sednici Bošnjačkog nacionalnog vijeća, održanoj u nepunom sastavu, jer na njoj nije bilo 17 većnika liste za Bošnjaki, Sandžak i Muftiju, koji tvrde da nisu konsultovani o tačkama dnevnog reda, piše list novosti. U saopštenju Bošnjačkog nacionalnog vijeća, oko kojeg se saglasilo preostalih 18 Ugljaninovih većnika, poziva se cijela međunarodna zajednica da uspostavi posebne misije u cilju sprečavanja konflikta kako bi se zaustavilo dalje zastrašivanje i pretnje Bošnjacima, ali i preventivno onemogućio novi talas državnog terora, zločina i etničkog čišćenja u Sandžaku. Potpredsjednik vlade Rasim Ljajić za Novost je izjavio da Ugljaninovi zahtevi nisu ništa novo i on smatra da vlada Srbije na njih ne treba da reaguje. Ljajić je kazao da Ugljanin već 25 godina traži jedno te isto i da od toga nema ništa. Čovjek je ostao zarobljen u 90-im godinama. Zahtevi su i tada bili besmisleni, a sada još više i završit će u nekoj kanti za smeće u kancelarijama Evropske unije i Ujedinjenih nacija. Kada bi vlada reagovala na ovakve besmislice, ne bi imala vremena ničim drugim da se bavi, kazao je Ljajić za Novosti. Novosti podsjećaju i da je direktorka Kancelarije za manjinska prava Suzana Paunović izjavila nedavno da Ugljanin živi u samo njemu poznatoj teoriji zavere, da od BNV stvara ekspozituru svoje stranke SDA i da svi nacionalni saveti rade na svojoj depolitizaciji, jedino je kod Ugljanina i Bošnjačkog nacionalnog vijeća ovaj proces obrnut. Paunovićeva je tada kazala i da je vlada Srbije usvojila akcioni plan nakon procesa u kome su učestvovali svi nacionalni saveti, nevladine organizacije i zainteresovane ambasade. U izradi su učestvovali i predstavnici BNV-a, sve dok Ugljanin nije procijenio da će mu izlazak iz radne grupe i ovakva retorika doneti glasove na izborima. Isključenje ili izlazak iz radne grupe desio se na samom kraju, kad je praktično akcioni plan već bio gotov, po mom ličnom mišljenju bez dovoljno argumenata, jer ona pitanja o kojima se danas govori da ih država nije želela da uzme u obzir, takva argumentacija ne stoji. Mi smo samo rekli da ta pitanja nisu predmet akcionog plana za nacionalne manjine i da će se o njima razgovarati prilikom donošenja odluka o izmenama Ustava ili nekog drugog propisa i da se ovaj dokument na kome u ovom trenutku radimo sa tom temom uopšte ne bavi. Tako da mislim da je za građane Pazara, pripadnike Bošnjačke nacionalne manjine, važno da znaju da sve ono što jesu njihovi interesi, što treba da doprinese boljem položaju i ostvarivanju njihovih prava, u ovom akcionom planu piše. Novosti podsjećaju i da je Suzana Paunović tražila od Ugljanina da dobro pročita šta su nadležnosti Bošnjačkog nacionalnog vijeća i da Bošnjacima položi račune. Naprimjer, kako troši 1,2 miliona evra, koliko Bošnjačko nacionalno vijeće dobija iz budžeta Republike Srbije. Burno je reagovao i vicepremijer i šef diplomatije Ivica Dačić, koji za Novosti kaže da je zahtev besmislen i da na to niko u svetu neće reagovati. Mir i stabilnost u Srbiji nisu ugroženi. Ovo je očigledna i velika provokacija usmerena na izazivanje destabilizacije zemlje, kazao je Dačić. Komentarišući ovaj skandalozni potez Ugljanina, nosilac liste za pomirenje Muamer Zukorlić rekao je da je Ugljaninov zahtev Savetu bezbednosti čista predizborna poruka, što je neprihvatljivo, i da Ugljanin Bošnjačko nacionalno vijeće zloupotrebljava. A opet na fonu jedne veoma prepoznatljive komunikacije te političke opcije, koja zapravo ima dva programa. Jedan je kada je na vlasti u Beogradu, onda je Srbija najbolja zemlja, prava Bošnjaka su na najvišem stupnju, nosioci vlasti tada takve države od predsjednika do raznih ministara dobijaju razna priznanja od te političke opcije za unapređenje prava Bošnjaka. I druga krajnost koju sada imamo prilike gledati, kada ta politička opcija nije na vlasti, onda imamo ovakve poruke, najteže riječi vezane za državu i zahtjeve koje smo imali, a koji se tiču međunarodnih snaga u Sandžaku. Zukorlić je na kraju ocenio da je ovo potpuno prepoznatljiv ton SDA političke opcije.